Kreni i ljetnu avanturu pokreni. Šaljite kodove, postanite članovi kluba i osvajajte nagrade. Avanturu nastavi ludu i sa dva prijatelja se uveži u klubu. Oformite tročlanu ekipu i pošaljite 60 kodova. Dovedite što više novih članova kluba u ekipu. Uvećaj svoju trojku i zapali s njom na Majorku. 300 najsretnijih učesnika očekuju nagrade i iznenađenja na finalnom izvlačenju. Fabrika duhana Sarajevo.